DJI Mini 3 Pro je potpuno novi dron iz mini porodice. U ovom paketu dobijate RC daljinski sa ekranom osjetljivim na dodir, sa kojim vam mobilni telefon neće biti potreban. Jedno od najvećih poboljšanja u odnosu na Mini 2 je sistem za izbjegavanje prepreka u 3 smjera, koji može da detektuje i izbjegne prepreke u toku leta. Ovaj dron također pruža poboljšanja koja se tiču kamere, dodavajući mogućnost snimanja 4K sa 60 frameova, Full HD slow motion u 120 i izuzetno kvalitetne fotografije od 48 megapiksela u RAW formatu. Čak i vrijeme leta povećano na 34 minuta ili čak i duže sa opcionom plus baterijom do 47 minuta. Dron je lak za sklapanje i posjeduje mnoštvo režima za snimanje. DJI Mini 3 Pro je najbezbedniji dron iz mini porodice dronova, zahvaljujući trosmjernom senzorskom sistemu za izbjegavanje prepreka i korištenju naprednog sistema za pomoć pilotu. Senzori usmjereni naprijed, pozadi i dole rade sa APAS 4.0 kako bi automatski otkrili i izbjegli prepreke koje se nađu na putu. Integrisana kamera ima poboljšan senzor, a otvor blende i veličina piksela omogućavaju značajnoj količini svetlosti da padne na senzor, koji smanjuje šum kako bi podigao kvalitet slike i videa u uslovima slabog osvjetljenja, pored toga što vam daje zapanjujuće rezultate u optimalnim svetlosnim uslovima. D-Cinelike Color vam pruža više informacija o boji koji vam omogućuju fleksibilnije editovanje. Široki opseg rotacije gimbala podržava snimanje pod malim uglom, ali također može da se rotira za pravo vertikalno snimanje. Sa težinom ispod 249 grama, kompaktni prenosivi DJI Mini 3 Pro ne zahtjeva registraciju u mnogim zemljama i regionima, što vam daje više mogućnosti za snimanje fotografija i video zapisa iz vazduha.